Da li je dozvoljeno davati Allahova imena djeci, kao na primjer Kerim? Kerim ili Kerim. Islamski učenjaci kada govori o nadjevanju imena djetetu, kazali su, ako je u pitanju ime kojim se opisao uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, dozvoljeno je dati djetetu takvo ime ako je to nešto čime se mogu opisati ljudi. Može li čovjek biti Kerim, milostiv, plemenit? Može. Zato nema smjeti da se nadije djetetu ime Kerim, Kerim. Zato što ljudi doista i mogu biti milostivi i plemeniti. Ali može li čovjek biti Halek, stvoritelj? Ne može. Zato je u takvim slučajevima obaveza da se doda prefiks, da se stavi Abdul Halik, rob stvoritelja. Znači, ako imamo Allahu tebareke ve teala ime čije značenje je samo specifično za Allaha tebareke ve teala, tada prije tog imena moramo dodati Abd, Abdullah, Abdu El Halik i tako dalje. Ali ako je u pitanju ime koje mogu ljudi da imaju takvo svojstvo, onda nema smetnje da se ljudima da takvo ime bez da stavljamo Abdul Kerim. Može se staviti Kerim. Može se staviti Kerim.